uzvišen Allah kada hoće, femen jemliku min Allahi še'in, ina rade njuhlike al Mesiha ibn Marijeme, wa ummehu, wa men fil ardi džemijan. Ko može Allaha zaustaviti ako će da uništi Isa, sina Marijemina, i njegovu majku, i sve na zemlji? Niko. Kao što može dati vjernicima da imaju, znači, da imaju čvrsto tlo pod nogama i da ovaj, oni budu namjesnici da šire njegov svjetlo. I hadis Ibn Omara u tom pogledu koga bilježi Ibn Mađe je savršeno jasan. Kada prekinete, kaže, ugovor sa Allahom i njegovim poslanikom, koga se dalne, držite se toga, kaže da će da vaš neprijatelj uzeće, kaže, vaš neprijatelj mimo vas. Znači, može biti neprijatelj od vas, muslimani međusobno neprijatelju. Ne sa strane neko, lijevi. Doći, kaže, uzeti dio onoga što je u vašim rukama, čime vlada. Nema ništa. Zašto? Pripišite sebi dio krivice, pa se popravite. A radite zajednički da popravite taj globalni problem koji ima, uprotiv on se ne može popraviti, a pojedinci ga ne mogu popraviti kogod da bili. Jer nije individualni problem, nije i lični i personalni, nego je kolektivni. I samo ga kolektivno. Tako bi trebalo da bude. Da kolektivne probleme popravlja kolektiv muslimana. A nikako da popravi pojedinci, jer bojim se da tako neće nikada doći do boljitka.